Advokati Zorana Marjanovića zatražili su danas izuzeće sudije Rastka Popovića, koji je član Veća apelacionog suda, a koji odlučuje o presudi tekstopiscu i kompozitoru iz Borče, osuđenom na 40 godina zatvora za ubistvo supruge Jelene Marjanović. Nakon njihovog zahteva, petočlano sudsko veće je prekinulo sednicu, dok predsjednik apelacionog suda ne donese odluku. U obrazloženju svoje odluke Marjanovićev advokat Stefan Jokić naveo je da je tokom suđenja bilo kršenja pretpostavke nevinosti njegovog klijenta, te da je to uticalo na sam tok suđenja. On tvrdi da je sudija Jelena Škulić, koja je donela prvostepenu presudu od 40 godina zatvora, bila sudski pomoćnik sudiji Rastku Popoviću, a da je zbog toga nagrađena prebačajem u apelacioni sud. Zbog toga dovodim u pitanje njegovu nepristrasnost, rekao je advokat Stefan Jokić. Nakon Jokića za reč se javio advokat Aleksandar Zarić, koji također zastupa Zorana Marjanovića, i rekao da je njegov predlog bio da se izuzme čitav apelacioni sud u Beogradu. Međutim, on nije izneo ovaj zvanični zahtev. Inače, kako kaže izvor sa lica mesta, Zoran Marjanović, koji je prisutan u sudnici, sve vreme je klimao glavom i odobravao odluke svojih advokata. Sedeo je u prvom redu u prisustvu jednog od čuvara. Bio je obučen u crni duks i trenerku, a oko njega je u svakom trenutku bila sudska straža. Marjanović je delovao smireno i nije pokazivao nikakve emocije, naglasio je izvor. Zapratite naš kanal i playlistu Balkanska hronika.